Uroš Avramović, jedan je od vođa navijača Crvene zvezde. Do danas ima 15 krivičnih prijava za teška krivična dela. Prema istraživanju insajdera, po tim prijavama nema ni jednu pravosnažnu presudu. Uhapšen je 18. juna 2009. u Frankfurtu, jer je na kraju bio osumnjičen i za pokušaj ubistva. U aprilu 2005. godine, zbog proizvodnje, držanja i stavljanja u promet opojnih droga, protiv Avramovića je podneta krivična prijava Okružnom tužilaštvu u Beogradu. Kako se navodi u prijavi, Avramović je u periodu od oktobra 2004. do aprila 2005. godine od NN lica kupovao opojnu drogu heroin u količinama od 100 grama po ceni od 17 evra i tako kupljenu drogu odnosio u svoj stan, gde je pakovao u manje paketiće u količinama od 5 do 20 grama i prodavao beogradskim korisnicima od 20 evra po 1 gramu. U odgovoru emisije Insajder iz Okružnog tužilaštva navode da je postupak protiv Avramovića u toku, pošto je ukinuta prvostepena presuda. Avramović je 19. februara oko 5 ujutro ispred kluba Zvezda najpre učestvovao u tuči sa više NN lica, a potom je, kad je policija pokušala da interveniše, Avramović vikao: "Ko ste vi bre, ko ste bre? Moj dug se skupio od celog MUP-a." Pri čemu je jednog policajca pljunuo u lice. Kada je Avramović uhapšen, policajcima je prišao Velibor Dunjić, koji je takođe učestvovao u tuči, i obratio im se rečima: "Šta hoćete? Moj tata je vaš kolega. Pički jedni. Što privodite moje drugove?" Krivična prijava podneta je prvom tužilaštvu. U odgovoru emisije Insajder navodi se da je optužnica protiv Avramovića podignuta još 2005. godine, ali da je sudski postupak u toku. Do danas je pred prvim opštinskim sudom zakazano 12 glavnih pretresa, od kojih je održan samo jedan. Tako je, na primjer, prema još jednoj krivičnoj prijavi policije, Uroš Avramović 12. maja 2007. sa grupom prijatelja navijača, kojima je on vođa, došao u klub Plastik i odmah po ulasku počeo da stvara nered i izaziva tuču. Radnik obezbeđenja pogođen je flašom u glavu, a potom je u njega Avramović uperio pištolj za koji nije imao dozvolu. Saslušan je u prisustvu advokata Mirka Đorđevića. Dežurni istražni tužilac bila je Irena Bjeloš. 1. juna u 5 ujutro određeno mu je zadržavanje od 48 sati, ali je ukinuto već sutradan u 13:15 iz nepoznatih razloga. Prijava je podneta prvom tužilaštvu. U odgovoru emisiji Insajder navodi se da je optužnica podignuta u decembru prošle godine, ali do danas pred prvim opštinskim sudom nije zakazan ni jedan pretres. Tužilaštvo je, kako se navodi, uputilo urgenciju sudu radi zakazivanja glavnog pretresa. Avramović je 10. decembra 2006. godine došao u urgentni centar da se informiše o povredama koje je zadobio njegov prijatelj Velibor Dunjić. Dunjića je policija dovela u urgentni centar nakon tuče u beogradskom klubu Underground. Kada je video policajce, Avramović je počeo da ih vređa i nekontrolisano da se ponaša, pri čemu je udarao u vrata ambulante. Kada su policajci pokušali da ga izvedu iz urgentnog centra, Avramović je skočio na jednog od njih i ugrizao ga iznad levog uva, pa je drugog ujeo za nogu i potom ga glavom udario u predalu grudnog koša, od čega je policajcu napukla grudna kost. Ova krivična prijava je, prema zvaničnom odgovoru iz drugog tužilaštva, odbačena. Prema istraživanju Insajdera, za poslednjih nekoliko godina protiv Uroša Avramovića podneto je više krivičnih prijava za teška krivična dela, kao što su nasilničko ponašanje, razbojništvo, nedozvoljeno držanje oružja. Do danas po najvećem broju ovih prijava nema pravosnažnih presuda.